Nakon posjete predsjedniku opštine Priboj, delegacija stranke Pravde i pomirenja je sa predstavnicima opštine Priboj prošetala do Hasan Agine džamije, gdje su ih dočekali okupljeni džematlije. Glavni imam Medžlisa islamske zajednice Priboj, Harun Efendija Eminagić, naglasio da je ponosan što su Bošnjaci u prethodnom periodu bili jedinstveni. Ono što nas ohrabrije jeste što je danas nedjelja, još je svečarska božićna atmosfera u gradu, a i nedjelja je našim komšijama pravoslavnim inače crveno slovo kada ne rade. Ali shvativši ozbiljnost situacije, lokalna samouprava je došla u nedjelju, otvorila prostorije opštine, satim dokazala da su te prostorije dostupne svim građanima, bez obzira na vjersku i nacionalnu pripadnost i bez obzira je li radni dan ili nedjelja. I svi su se ogradili od takvog jednog incidenta i ne samo ogradili, nego ustanovili i određene korake daljeg djelovanja. Ja se nadam i očekujem da će one stihove koje smo mogli da čujemo od one pribojske mladosti, gdje su izmijenili tekst izvorne vjerske pjesme i prepjevali je u sramotne riječi Božić je, Božić je, pucaj u džamije, da će gospodin Vučić doći sa porukom i reći: evo Bošnjaci Priboja, donosi vam muštuluk, da će se u Novom gradu uskoro u ovoj godini graditi džamija i da naša poruka neće biti pucaju džamije, nego da gradimo zajedno džamije, kao što su i crkvu u naselju zajedno gradili Bošnjaci i Srbi. Obraćajući se prisutnima ispred Medžlisa islamske zajednice Priboj, predsjednik opštine Priboj Lazar Rvović istakao da je sama slika okupljenih ispred zgrade Medžlisa najbolji odgovor na sva dešavanja. Priboj nije grad, Priboj nije sredina, kakva je slika išla iz Priboja. Ovo je slika Priboja. Mi ćemo ovu sliku truditi da ju napredimo, da uradimo još bolje međunacionalne, međuverske odnose. Mi nikad nećemo, kao što je rekao uvaženi efendija, dozvoliti, niti će ikad muzika Priboja biti muzika koja će pozivati i na rušenje i na pucanje. Mi smo poznati, zajedno smo gradili verske objekte, zajedno ćemo opet, ako Bog da, graditi verske objekte. Priboj je naša zajednička kuća, iako iz svih ovih dešavanja ne izvučemo pouku da može da nam se to desi, a verovali smo da se ovo nikad u Priboju neće desiti. Sad, posle i današnjeg sastanka i očekivane posete predsjednika države, iskoristit ćemo ovo da dokažemo da nekad i zlo može raditi za dobro. Da delima, ne rečima. Ja sam uvijek za to da delima, ne rečima pokazujemo i naš patriotizam, i naš odnos prema našim komšijama, i naš odnos prema Priboju, i naš odnos prema Srbiju. Prema Srbiji, pred nama su mnogo dobre stvari, pred Pribojem su mnogo dobre vesti i ne smijemo dozvoliti zajedno, ne smijemo dozvoliti da se ovo više ponavlja. Vama kao našim sugrađanima, kao našim komšijama poručujem da nema razloga za bilo kakvu brigu. Tu smo zajedno sa vama. Ova džamija je i moja džamija, isto kao i manastir u Pribojskoj banji, što je vaš manastir. Mi smo tako živjeli, živjet ćemo i dalje i ne smijemo dozvoliti da nas ove stvari na bilo koji način poremete, da naruše ono što, po čemu smo kao Priboj prepoznativi, to je jedno jedinstvo. I nećemo da dozvolimo i ne dozvoljavamo da to jedinstvo bilo ko poremeti. Hvala vam. I izvinite još jednom za nepromišljene stvari koje su neki pojedinci koji pripadaju mom narodu učinili.